Poštovani gledaoci Bela Mi televizije, dobar dan iz studija u Soko Banji. Evo najvažnijih vesti koje su obeležile današnji dan. U akciji biramo najbolje proglašeni pobednici za mesec jul. Lokalna akcijna grupa RTN realizuje niz projekata, među njima i film Ambasadori kulture svog vremena. Čelnici lokalne samouprave održali su sastanak na temu upravljanja čvrstim otpadom na teritoriji opštine Soko Banja i podizanje ekološke svesti građana. Cilj sastanka je da se u narednom periodu preduzmu svi potrebni koraci koji bi doveli do smanjenja ekoloških problema prisutnih na teritoriji opštine, a bilo je govora i o pilot projektu koji treba da se realizuje u selu Resnik u vezi sa saniranjem divljih deponija i upravljanjem otpadom. Sastanku su prisustvovali predsednik opštine Miodrag Nikolić, zamenik predsednika Vladimir Milovanović, predstavnici javno-komunalnog preduzeća Napredak, direktor turističke organizacije Ljubenko Milenković i predsednik Sokobanjskog ekološkog društva Vladan Dimitrijević. U akciji Biramo najbolje proglašene su pobednici za mesec jul. Ova dugogodišnja akcija ima pre svega za cilj podizanje kvaliteta usluga i veću konkurenciju u turističkoj privredi Soko Banje. Godišnji pobednici biće proglašeni oktobra, kaže Ljubenko Milenković, direktor turističke organizacije Soko Banje. Turistička organizacija Soko Banja proglasila je pobednike za mesec jul u akciji Biramo najbolje. Proglašeni su najbolji radnik u turizmu, najbolja turistička agencija, najbolje dvorište i balkon, najbolji stanodavac, najbolji ugostiteljski objekat i najbolji ugostiteljski radnik i najbolji gost, kaže Ljubenko Milenković, direktor turističke organizacije Soko Banja. Turistička organizacija upravo je podelila priznanja najboljima za jun mesec 2021. godine u 9 kategorija. Posebno nas raduje što ima dosta nosilaca priznanja iz ruralnog dela naše opštine, pa čak i u kategoriji najbolje dvorište u Sokobanjskoj opštini. Eto, to je možda i neka nova kategorija, da bude ili pod kategorija, znači da imamo najljepše dvorište u Sokobanji i najljepše dvorište na teritoriji opštine. U tom smislu mogu i propozicije da se izmene narednih godina. Ono što je suština ove akcije je da se favorizuju na neki način ili da se da priznanje onim ljudima koji iz godine u godinu inoviraju svoju ponudu, odnosno usluge kojima se bave i daju na taj način doprinos poboljšanju i podizanju na viši nivo sveukupnog ili integrisanog turističkog proizvoda Soko Banje. Turistička organizacija na mesečnom nivou bira najbolje od maja meseca do oktobra, a potom od svih koji su nominovani na mesečnom nivou bira godišnje pobednike za koje kreira i realizuje jedno studijsko putovanje do jedne regije u Srbiji. Prošle godine ono nije održano iz prostog razloga što je bio treći talas pandemije koronavirusa, pa su bile takve mere na snazi da nije bilo moguće realizovati takvo putovanje. Trebalo je da se desi u istočnoj Srbiji, ove godine je u planu Južna Srbija i pokušat ćemo, ukoliko to prilike, pre svega epidemiološke dozvole, da realizujemo oba putovanja i za prošlogodišnje i za ovogodišnje pobednike. Akcija Biramo najbolje ima za cilj podizanje kvaliteta turističkih usluga u Soko Banji, kao i veću konkurenciju u ovoj oblasti privrednika. Lokalna akciona grupa RTN, čiji je cilj podsticaj održivog ruralnog razvoja, osim organizovanja internacionalnog Vrmdža festa, realizuje i niz drugih projekata kako bi se iskoristili svi potencijali seoskog područja, ali i poboljšao kvalitet života meštana, kaže Slaviša Krstić, predsjednik lokalne akcione grupe RTN. Lokalna akciona grupa RTN, osnovana kao zajedničko udruženje opština Soko Banja i Boljevac sa ciljem podsticaja održivog ruralnog razvoja, radi na podizanju seoskog turizma, a Vrmdža je dokazala da je sa razlogom jedno od najposećenijih sela u Srbiji. Osim internacionalnog festivala turističko-ekološkog dokumentarnog filma Vrmdža Fest, lokalna akciona grupa realizuje niz drugih projekata, a jedan od njih je i film Ambasadori kulture svog vremena. To je zaštita oznake geografskog porekla RTN-skog meda, gde učestvuju obe opštine, i opština Boljevac i opština Soko Banja, i realizujemo jedan projekat koji se zove Ambasadori kulture svoga vremena. To je film o ljudima koji su rođeni u Soko Banji, a dali su veliki doprinos za opšte dobro na nacionalnom nivou. I pomenuo bih samo neka imena koja će biti u filmu, znači to je Kroz vekove, recimo od mitropolita Mihaila, onda Ljube Didića, Miluna Mitrovića, onda Gordana Mihića, koji nije rođen u Soko Banji, se osjeća uvijek kao Soko Banja, zato što ovdje žive od malena, Dragan Nikitović, koji je rođen u Sesavcu, poznati sportski komentator, i još
neke ličnosti koje ću ostaviti da vi vidite u promotivnom filmu. Ova grupa je privatno, javno i civilno partnerstvo koje obuhvata kompletnu teritoriju opštine Soko Banja i Boljevac, a udruživanje je uređeno po ugledu na slične asocijacije u Evropskoj uniji. Cilj je da se iskoriste potencijali u oblasti poljoprivrede, prehrambene industrije i ruralnog razvoja, a građani na sastancima grupe mogu da iznesu svoje predloge i sugestije kako bi udruženim snagama direktno uticali na poboljšanje kvaliteta života i dali vetar u leđa ruralnom razvoju. Večeras u parkiću kod stare škole počinje Beer Fest. Ljubitelji piva imaće prilike da uživaju u različitim ukusima ovog pića iz domaće proizvodnje, a prve večeri je koncert grupe Easy Blues Band. Vikend će obeležiti još dve manifestacije. U subotu 31. jula u Resniku održava se 10. jubilarni sabor folklora, a u Sesalcu na izletištu kod Pećine takmičenje Sesalački kotlić. Što se tiče banjskog zabavnog leta, u nedelju 1. avgusta na velikoj sceni letnje pozornice Vrelo gostuje muzički kabare Nebojše Dugalića i Borisa Pingovića sa predstavom Da, to su bili dani. Bilo je to sve za danas iz studije u Soko Banji. Vidimo se sutra sa najnovijim vestima. Prijetan dan!